Nove ANPR kamere koje su postavljene u Bijeljini do sada su se pokazale kao prava stvar za rad policije, jer su za veoma kratak period registrovale ogroman broj vozača koji su vozili neregistrovana vozila. Prema podacima iz Policijske uprave Bijeljina, samo u novembru ove kamere evidentirale su 2454 prekršaja. Radenko Knežević, inspektor sektora policije, izjavio je da do sada na području Bijeljine postavljeno 9 ANPR kamera, od planiranih 16. U toku je realizacija prve faze projekata postavljanja video nadzora, gdje je postavljeno 59 kamera na 31. lokaciji, a u planu je da bude instalirano 137 kamera. Kamere će isključivo biti u funkciji nadzora i podići će nivo bezbjednosti građana, istakao je Knežević. Prema informacijama iz Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, do sada je u saradnji sa gradovima i opštinama uspostavljen sistem video nadzora javnih površina u 27 lokalnih zajednica. Trenutno je u toku uspostavljanje sistema video nadzora u 16 lokalnih zajednica. Na području Banja Luke i Bijeljine u toku je instaliranje kamera u okviru sistema video nadzora, što bi trebalo da bude završeno do kraja godine. Neke od ovih kamera, prema riječima nadležnih u okviru ovog sistema, imaju mogućnost automatskog prepoznavanja registarskih tablica, ANPR kamere, ali ne i detekcije prekršaja korištenja mobilnog telefona i nevezivanja bezbjednostnog pojasa u vozilu. Također, ove kamere nemaju mogućnost prepoznavanja lica. Ove kamere imaju mogućnost automatskog prepoznavanja registarskih oznaka, na osnovu čega se u slučaju isteka registracije motornog vozila obrađuje prekršaj koji se odnosi na neregistrovana vozila. Taj prekršajni nalog se upućuje poštom na kućnu adresu osobe na koju je vozilo registrovano. Policijska stanica prekršaj registruje samo jedan put u 24 sata. Nije moguće da se isti evidentira nekoliko puta u toku dana i da se za jedan dan izda više prekršajnih naloga po istom osnovu.